Crkve Brvnare u Srbiji, Pajazitovo. Iako postoje zapisi da su crkve Brvnare podizane još u srednjem veku u Srbiji za vreme vladavine Nemanjića, nažalost, do danas nijedna od njih nije sačuvana. Te kasnije, za vreme vladavine Turaka, na našim prostorima obnovlja se građenje crkava Brvnara. Crkve od drveta često su bile podizane u selima, na skrovitim mestima i u gustoj šumi. Drvene građe je uglavnom bilo svuda, a izgradnja crkve od drveta nije iziskivala posebnu veštinu, jer je bila veoma slična kući za stanovanje koje su tada također bile građene od drveta. Crkve Brvnare su za kratko vreme lako mogle u slučaju potrebe premestiti se sa jednog na drugo skrovitije mesto. U vreme Karađorđa, vođe prvog srpskog ustanka između 1800. i 1813. godine, uglavnom su obnavljane starije crkve Brvnare, ali su u manjem broju podizane i nove. Nakon sloma prvog srpskog ustanka, one ponovo su paljene i rušene. Međutim, posle velikog uspeha drugog srpskog ustanka za vreme vladavine kneza Miloša Obrenovića, od 1815. do 1839. godine u značajnoj meri započela je obnova i izgradnja ovih crkava. U tom periodu podignuto je i obnovljeno više od 70 hramova od drveta. Posle prve vladavine kneza Miloša, gradnja crkava Brvnara jenjava, a primat preuzimaju zidane građevine. U Srbiji je danas sačuvano oko 50 crkava Brvnara. Jedna od mlađih crkava Brvnara podignuta je u šumadijskom selu Pajazitovu, koje se nalazi na 15. kilometru od Kragujevca. Podignuta je po nalogu vrhovne komande generala Mihajlovića. Ravnogorski pokret je tokom Drugog svjetskog rata u Pajazitovu imao svoje čvrsto uporište. Kako su crkvu sagradili ondašnji pripadnici četničkog pokreta Draže Mihajlovića, meštani su nakon završetka rata imali dosta problema. Inače, u porti crkve u Pajazitovu svake godine 17. jula se održava parastos generalu Mihajloviću i svim izginulim ravnogorcima. Crkva je inače posvećena Svetoj Trojici, pa je i crkvena slava drugi dan Trojice. Crkva je prvobitno bila pokrivena šindrom, a u jesen 1957. godine pokrivena je običnim plehom. Rekonstrukcija crkve i celog prostora oko nje nastavljena je 1992. godine. Prvo je obnovljen krov koji je počeo da prokišnjava, a istovremeno su zaštićena i hrastova brvna. Uređena je unutrašnjost crkve i povađena dotrajala stabla u njenom dvorištu. Ceo prostor oko crkve je ograđen, napravljena je zvonara i crkvena kapija, uređene su pešačke staze, a nešto kasnije sagrađene su i dve pomoćne prostorije u kojima su se zimi i kada je loše vreme održavala krštenja i drugi slični obredi. Ponosni seljani ističu da su nedavno završili i novi trpezar, gde na crkvenu slavu prirede doručak, pa onda ide rezanje slavskog kolača i ručak. Na kraju to se završi narodnim veseljem žitelja 3 obližnja sela, Pajazitovo, Mironić i Mali Šenj. Za Pajazitovo je vezano i nekoliko interesantnih legendi. Naseljeno je između 1804. i 1810. godine i podaci kažu da je najveći broj familija došao u stvari 1809. godine sa Karađorđem, kada se vraćao sa Sjenice, a selo se prvi put pominje u popisu iz 1822. Zanimljiva je legenda o nastanku imena Pajazitovo, Mironić i Šenj. Po predanju, kada je turski car Bajazit sa vojskom došao u Srbiju, ulogorio se na kosi, koja se od tada zove Taborište. A kada je sa te kose sišao, zaustavio se u mestu Bajazitovo, gde je danas Pajazitovo.
Car je sa vojskom krenuo dalje, ali se odmah sreo sa srpskim izaslanicima, sa kojima je sklopio mir, pa je to mesto nazvano Mironić. U čast izmirenja i Srbi i Turci priredili su veselje, odnosno šenluk. Srbi su napravili mali šenluk i tu je mali šenj, a na mestu velikog turskog šenluka nastao je veliki šenj. Da se zna.